Na snimku koji je verovatno sa neke od okolnih nadzornih kamera u centru Novog Sada vidi se kako grupa mladića napada momke koji izlaze iz lokala. Komentari koji prate ovaj snimak koji danima kruži na društvenim mrežama uglavnom se odnose na to da je tuča bila nemilosrdna. Prema podacima MUP-a uhapšeni su. Juče su uhapšena četvorica osumnjičenih LM 2001. godište, DN 2000. VS 2001. i MM 2000. iz Šida, a danas su u Novom Sadu i Šidu uhapšena još dvojica njihovih sugrađana BD 2000. i MM 2000. godište, takođe zbog postojanja osnova sumnje da su učinili navedena krivična dela. Sumnja se da su njih šestorica tukla rukama i nogama trojicu mladića sa područja Žablja i Čuruga i da su im zadali ubodne rane nožem, tako da su dvojicu teško, a jednog lakše povredili. Šiđani su šokirani ovom informacijom. Osuđujem svaku tuču, se može rečima dogovoriti. Osuđujem naravno sve, svako nasilje. Od bijesa to rado. Ne bi trebalo stuku, zašto da stuku? Nije mi jasno, ne znam. Iz Zavoda za hitnu medicinsku pomoć kažu da su intervenisali 20. februara u 19.13 časova po pozivu kako građana, tako i policije zbog tuče u kojoj je učestvovalo više lica na uglu ulice Laze Telečkog i Mite Ružića. Kako navode, tom prilikom ukazana je pomoć jednom licu 95. godište i ono je zbrinuto u urgentnom centru na odeljenje reanimacije. U Kliničkom centru Vojvodine navode da su u toku subotnje večeri primili dva pacijenta sa teškim telesnim povredama. Nezvanično saznajemo da je jedno lice u životnoj opasnosti. Šta je to što mlade navodi na sve češće fizičke okršaje koji često prevazilaze granice, pitanje je kojim treba da se pozabavi svaki građanin društva, te da se zajedničkim snagama pronađe način da se nasilje iskoreni, kažu stručnjaci. Mnogo faktora utiče na pojavu nasilja kod mladih, a isto tako i u porodici, znači to je multifaktorski uslovljeno. Među mladima se najviše javlja nasilje zbog upotrebe psihoaktivnih supstanci, zbog upotrebe alkohola, ali isto tako i zbog postojanja različitih psihijatrijskih i psiholoških problema. Psiholog doma zdravlja i psihijatar individualno rade sa mladima koji imaju takvih problema. Svima je određeno zadržavanje do 48 sati i bit će privedeni uz krivičnu prijavu osnovnom javnom tužiocu u Novom Sadu.